Također, drugi problem krucijalnog značaja za kanton Sarajevo je deponija Cvileć. Tri problema deponije Cvileća, konkretno animalnog otpada, procjenih voda i sistema odvodnjavanja. Po pitanju sistema odvodnjavanja koji je narušen od ranijih slučaja, kako smo zaista kontinuirano i naporno tražimo od strane tužilaštva da dogodimo sastanak, želimo da konačno zatvore teme ne zatvore teme koji mi nisu u stanju finansijski izdati i okoličko stanje. Šta se ima objavljati? Nije ne završeno kako treba. Spremno da preuzme konstrukciju sporazum da će ono mi voditi plaćanje nam izvršiti namirenja mi se stava koju mi uložiti u taj predsednik. Što se tiče procjene, čeka se općina Novi Grad da postavi kolektor kako bi mu mogli uraditi sa takvim procjenim voda. To su tri problema. Ono što smo mogli odmah da uradimo u sinergiji u dogovoru sa javnim komunalnim preduzećem Rad, da se otpad, odnosno deponija otima na 24 sata, osim kako se umanjio strah koji je. Samim tim uradili smo dosta i puno više i samim tim je ljudstvo nas ne skriži, počeli smo da pali to što se na deponiji počelo zatrpalo, što je jako značajno, jer uzma omogućava koliko toliko pristojno živimo u deponiji. Ne postoji deponija koja je miriše, a može da li uopće neće normalno djelo da omogući. Ono što smo otkočili, a što dvije godine čekali na svoju realizaciju, to je što smo nešto plana i dva postupna plana. I decenije za 2018. godine su trebali biti završeni. Mi smo sad tek dobili osnovu, znači prvu fazu, četiri urbanistička plana i dva postupna plana, konkretno jedan je Cvileća, drugi je Trstaković postupni plan, a ostali urbanistički plan tiču se gradske zone Hadžića, Iljaša i Trva. Također, rešili smo 92,98% od ukupno pristiglih dvostepenih rješenja. Znači, taj procenat nikad se nije desio u ministarstvu. Radimo maksimalno koliko možemo, koliko smo kapacitirani. Također, rješena je projektna dokumentacija za sanaciju velike aleje na Iliću. Radi se samo o rekonstrukciji asfaltnog dijela, jer je rekonstrukcija celokupne aleje puno veća i iziskuje 3 miliona postavljanih kolektora, sakupljača procjenih voda, kako se ne bi narušili uvršno. Također, raspisao smo javni poziv, kada je predvod 249.000 za gasni priključke. Novi je rekonstrukciju postojećih je to neophodno. Kada se Žigi desvića što se uče Turske. U početku smo izvoli 4.000 za ovu namjenu, obzirom da nema neke velike dentre za malo se kontrolirano raditi
sasvim uvijek neko je gledao u Ligu, koliko je bilo ja. Veći, naravno da ćemo ništa povećati. To ja koristim. Također, subvencija za rješavanje prvog stambenog pitanja. Na nas imamo 300.000. Znači, imamo je 331 mak. Da završimo ovo. Također, model EGO, energetski efikasnosti u prodavstvu individualnih kolektivnih objekata, kada smo za javni postoje se realizira preko razvojne agencije Srga, ministarstvo koje učestvuje 15% transporazuma koje imamo, koje je 662.000 konitivnih maraka, učinjenje procjene, autite, medijsku prezentaciju i konačnici učešće u samoj realizaciji ovog projekta. To sad se sada obrežano prijavio i još nije zatvoren javni poziv, tako da ćemo konačno vidjeti koliko je to konikata koji će se trebati sufinansirati po ovom osnovu. Također, nešto što smo ugrali kao izvojili smo 20.000 konvertibilnih maraka u samom skrancu za rekonstrukciju starog grada Dubrovnika. Međutim, u razgovoru sa općinskim načelnikom uvidjeli smo da tu je konstrukcija istočne kule i istočnog zida i što otvara dodatne turističke kapacitete ukoliko to završimo ovoj godini. Povećali smo to na 60.000 konvertibilnih maraka i sami tim završili rekonstrukciju, odnosno finansijsku konstrukciju za rekonstrukciju i adaptaciju ovoj godini. Također, obišljao sam 4 vjerske zajednice. Ponudio svakoj vjerskoj zajednici da sporazumno učestvujemo za rekonstrukciju pojedinih objekata za koje oni smatraju da je to neophodno uzeti za 15.000 konvertibilnih maraka. Znači, svima isto, nema razlike i svi su mogućnosti da ostaje koji su njihov prioritet. Također, opredeljenje našeg programa izbornog je bila su i reciklažna dvorišta, separacija, otpada. Ove godine ćemo uraditi prvo reciklažno dvorište u Ilijašu, jer oni imaju jedini spremnu dokumentaciju, da mislite da to što smo iz Ilijaša pa nešto manje, imaju spremnu dokumentaciju i isto tako, znači cjelokupni projekat i u konačnici načelnik je spreman da sa 50% svojih sredstava učestvuje u ovom projektu, ministarstvo će dovesti da se prezentira. Jeste, učestvuje. Šta ćete ovdje? Prijedili smo za uzopljavanje javnih objekata. U oblasti ministarstva obrazovanja, socijali, kulturi, unutrašnjih poslova. Ove godine, za razliku od prethodne dvije godine, mi smo povećali za 100% te objekata. Prosjek je bio 7 objekata u prethodne dvije godine. O da, ko je došao, treba ga pitati. Mi smo sada uradili da to bude ove godine 15 objekata. Čak smatram da bi to moglo biti još više. Ovo je prva faza i 15 objekata. Jesi ovo da koje nastup. Građevinski pripremni obnovni radovi idu u ovoj godini. Također ono što je bitno, radi se o tome da smo otvorili raspravu, odnosno očitovanje na zakon o prostornom uređenju. Otvorili smo javnu raspravu i očitovanje na zakon o upravljanju zajedničkim dijelovima zgrada. Krenuli smo u izmjenu nižih pravnih akata koji se odnose na pravilnike prinudnih upravnika i prinudnih predstavnika etažnog vlasnika. Također ono što možemo isto navesti je to da smo pripremili elaborat o režimu saobraćaja na području Vrčićevog koji znaža Trudević i želimo da određene dionice Trudević prepišemo kao šetice i da ne može kontinuirano se kreće saobraćaj. I isto tako predviđeno je da se na Trudeviću gradi adrenalin park, da se na Trudeviću gradi javni WC, javna česma i sve ono što je neophodno za prijatelje, nikada ne stjelišta kako ne poželi da to radi. Također, ono što predviđamo na budućnosti da radimo, otvorili smo stavku u budžetu, radi se o otopljavanju individualnih objekata koji su vlasništvo lica samo zgrada.
Mislim da je to jedan bitan projekat koji želimo da radimo. Radi se o osobama koje se trenutno subvencioniraju za energente od strane Ministarstva. Mislim da su to priča koja može da značajno utiče na kvalitetu zraka. Naredne godine je planirano također da idemo na konverziju vozila sa trenutnih energenata koja koriste na plin, odnosno biogaz. I to je sigurno jedna ogromna količina vozila, uzimamo da je 140.000 vozila cirka registrovano na području kantona Sarajeva. Vodimo bitku, da tako kaže, vezano za najavi početak izgradnje hidrocentrale na Kruzovome Miljackoj, hidrocentrala Dembajkina u Cipijenu, 2,5 km koja može da našli Miljacka i da napravi problem u ljetnom periodu. Ja sam ovdje izvještaj koji je 25 stranica, ja sam da ništa će ovo biti jedan drugi koncert, da ćemo sjetiti nekako na stran razgovarati. Međutim, ono što je bitno, ja sam ukratko naveo i taksativno pojedine veće projekte i projekte od značaja generalno za kanton, za Sarajevo. Svakako, postoji sinergija sa našim znanstvenicima, to su prijateljice moji naveli, postoji nešto što se radi zajednički, sinhronizovano, kao tim, jer treba da bude neko. Sam ne može niko ništa. Dvije osobe sa manjim kapacitetima od jedne mogu puno više.